Koje je to utvrđenje svjedočanstvo odbrane srpske srednjovekovne države iz doba kneza Lazara za koje se vezuju brojne legende? Kako je izgledao antički svet posmatran iz ugla legionara? Koliko su arheolozi blizu otkrića kakvi su bili međusobni odnosi između neandertalaca i anatomski modernog čovjeka? Otkrijte u najnovijoj epizodi Arheootkrića. Petak, 18.40 na drugom programu.